Izvinjenje zbog određenih tehničkih problema prilikom emitovanja prethodnog priloga. A u našoj odbojci nekoliko mjeseci muška reprezentacija bila je bez selektora. Nakon odlaska Slobodana Boškana tragalo se za novim trenerom koji će da predvodi naš najbolji odbojkaški tim i na kraju Veljko Bašić, vrlo iskusan odbojkaški trener, bit će selektor naše reprezentacije. U godini u kojoj tu reprezentaciju očekuju kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, također i učešće u svjetskoj ligi. O tome, ali i o ostalim aktuelnim odbojkaškim temama, večeras razgovaramo sa predsjednikom Odbojkaške asocijacije Crne Gore, Cvetkom Pajkovićem. Dobro večer, dobrodošli. Hvala što ste ovdje. Hvala. Poziv, pozdrav gledalcima televizije Crne Gore. Zašto Veljko Bašić? Siguran sam smo napravili odlično rešenje. Dakle, na predsjedništvu smo analizirali CV i ponuđeni program rada i viđenje naše seniorske reprezentacije, uporedivši sa našim željama, to je da izborimo plasman Evropskog prvenstva 2019. godine, kada će se proširiti broj učesnika sa sadašnjih 16 na 24. Dakle, CV Veljka Bašića i njegov program i viđenje da može to da se ostvari je presudilo da izbor bude baš na njega. Dakle, radi se o treneru koji ima iskustva u radu sa reprezentacijama. On je s reprezentacijom Tunisa obezbijedio plasman na svjetsko prvenstvo u Italiji 2011. godine, a s reprezentacijom Turske na evropsko prvenstvo u Austriji 2013. Dakle, zna kako to treba da se uradi, a naravno uz to ima veliko iskustvo u radu sa klubovima i u Francuskoj ligi, u Turskoj. Dakle, puno je toga što ga je preporučilo. I mislim da smo napravili... Šta ga je privuklo? Sumnjam da je novac. Ne izgledate mi kao bogat savjet. Da, to ste potpuno pravo. Nismo, tako smo i rekli. Dakle, nama je bio cilj da nađemo nekoga ko će da ima iskustva, naravno, a drugo da mu to bude izazov. Dakle, u razgovoru sa njim, njemu je stvarno to izazov. Dakle, on trenutno radi u Fenerbahče u Turskoj ligi. Dakle, radi su ekipi koja, naravno, ima veliki budžet. Izuzetno i, da kažemo, i visoko primanje koje ima. Dakle, njemu nije bio izazov novac, nego izazov je, kad je gledao našu ekipu, sastav i ciljeve koje smo postavili, on je rekao da on ima i želju i volju da to radi, da je to izazov za njega i da je on siguran da bi to mogao da ostvari. Dakle, to je nešto što je nas opredijelo za njega. Dakle, motiv, želja i veliko iskustvo, naravno. Bašić je Fenerbahče, trenutno vodi u turskom prvenstvu. Da, on je sa Fenerbahčevom osvojio kup Turske, to je bilo skoro, a sad je prvi na tabeli. Dakle, iz utakmice u utakmicu ostvaruje pobjedu sa ekipom koja je sigurno po budžetu slabija od Halk Banke, dakle od ekipa koje ima sigurno tri ekipe koje su po budžetima jače od njegove, a izuzetan rezultat ostvaruje sa Fenerbahčevom trenutno. Dakle, on je i sa, dok je bio trener u Francuskoj, sa Turom i Parizom ostvario fantastične rezultate. Dakle, bio je prvak Francuske, vice šampion Evrope. Dakle, sve su to stvari koje su ga preporučile za ovo. Mislim da smo napravili i fantastičan, mogu da kažem, posao za savez. Pomenuli ste to Evropsko prvenstvo 2019. Kvalifikacije za taj turnir su naredne godine. Da li onda i bez nekog velikog opterećenja očekujete da baš ispredvodi reprezentaciju tokom 2017. kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo ili i tu ima određenih ciljeva? Dakle, dogovor s njim je i sa ciljima vezan posebno za Evropsko prvenstvo. Dakle, tu nam se otvaraju šanse. Dakle, muška selekcija 23. na ranglisti Evropske konfederacije, a 24 učesnika. Dakle, ima veliku šansu da se plasira na Evropsko. S tim što, naravno, nismo bez ciljeva i za ovu godinu. Ove godine nas očekuju kvalifikacije za svjetsko prvenstvo i svjetska liga. Dakle, za kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, s obzirom na žrijeb i na način plasmana, na filter odlaska i da u grupi imamo apsolutno favorita Rusiju, a gdje je samo prvi ide direktno na svjetsko, a drugo plasirano obezbeđuje treći krug kvalifikacija. Dakle, računamo da u konkurenciji sa ekipama kao što su Estonija, koja je domaćin i učesnik zadnja dva evropska prvenstva, Rumunija, Mađarska i Kosovo, da možda možemo da
probamo da ugrozimo tu drugu poziciju i da obezbijedimo, da ugrozimo, mislim, na Estoniju koja je domaćin i koja ima ambicije da bude druga. Dakle, da probamo da obezbijedimo i treći krug. A što se tiče Svetske lige, s obzirom na sastave grupa i da igramo prvi turnir kod nas u Crnoj Gori, a drugi turnir u Tunisu, računamo da probamo da obezbijedimo Final Four i da uradimo što više možemo i tamo. Sadašnja muška odbojkaška reprezentacija na neki način je ostavština određenih vremena koja su pa prilično sada već daleko. Ne možemo da govorimo o muškoj odbojkaškoj sceni kao dobroj pozornici i to brine. Da li i vas u Savezu? Da, izuzetno. Mi smo upalili crveni alarm odavno što se tiče naše lige, pogotovo i muške i ženske, naravno. Sve manje klubova, sve više škola odbojke. Dakle, sve manje novca i manje interesovanja za odbojku. I mi smo procenili da bi izuzetno važno bilo da reprezentacije naprave rezultat koji bi na sutra sigurno pospješio razvoj odbojke i interesovanje za odbojku. Dakle, to je neki recept koji nismo mi izmislili, nego je, da kažemo, već oproban. A hvalilo je do sada rezultata na reprezentativnom nivou. Dakle, cilj nam je i viđenje da 2019. možda može i muška i ženska seniorska reprezentacija se nađu na evropskom prvenstvu, što bi za nas bilo ravno medalji na takvom takmičenju. Dakle, kao što sam rekao, muškarci su 23. Mislim, seniori su 23. A seniorke su 25. na rang listi, a 24 učesnika. Dakle, imamo realne šanse da se nađemo. Ako se nađemo na evropskom prvenstvu sa dvije selekcije, to bi bilo sjajno i, da kažemo, fokus nam je na tome da onda iskoristimo tu šansu marketinški da privučemo neke nove sponzore i da probamo da nešto što je, kao što ste rekli, vremenom izgubilo formu u smislu da nemamo više klubova, nego su više škole, da probamo da to vratimo, da vratimo odbojku malo više na većem stepenu nego što je amaterizam trenutno, jer mislim generalno da je amaterizam. Tako da se nadamo da bi tim mogli da iskoristimo priliku da privučemo i neke nove sponzore. Budanska Rivijera i Budućnost znali su godinama da igraju velike utakmice, prave derbije, da tribine budu pune, da se odlučuje o titulama. Sada je sasvim drugačije. Budvani su nadmoćni, napravili su niz od 25 pobjeda. Upravo juče u Podgorici dogodio se taj crnogorski derbi, mada je jedinstvo, naročito ove sezone, tu pri vrhu. Budanska Rivijera pobijedila je Budućnost 3-0. Bila je naša ekipa na toj utakmici. Derbi samo na papiru. Budvani su protiv Budućnosti lako stigli do 25. pobjede u nizu. U sva tri seta ubjedljivi, presudio je, kako kaže strateg Marković, odličan servis, ali u ostalim segmentima igre Rivijera je u sali Univerzitetskog centra nadigrala domaću Budućnost i osigurala startnu poziciju u oči play-offa. Ja iskreno nisam očekio ovako laganu pobjedu u današnjem meču, pogotovo što ekipa Budućnosti je prikazala mnogo bolju igru u utakmici protiv Jedinstva prije dvije nedelje, tako da očekivali smo jedan težak meč, ali na našu sreću danas smo stvarno dobro servirali, napravili smo mnogo problema njima na njihovom prijemu servisa i mislim da je to negdje i prelomilo utakmicu i rezultiralo ovim rezultatom 3-0 i ubjedljivom pobjedom. Tako da čestitao bih mojim momcima na zasluženom trijumfu. Ovo je samo jedna uvertira za ono što nas slijedi. Tako sad u martu igramo i to finale kupa i finale play-off, polufinale, finale play-offa, tako da bit će sigurno još dosta zanimljivih duela. Mislio sam da ćemo sa mnogo više energije i sa mnogo više želje i srca, tako da kažem, igrati ovaj meč. Međutim, od samog starta sa par grešaka na prijemu, uvukla se nevjerojatna nervoza, ni izmjene, ni time-outi, ni jednostavno ništa nije moglo da ih probudi. Čestitke Budvanskoj Rivijeri, sigurno sa te pozicije prvog mjesta ulaze u završnicu prvenstva. Nama ostaje da radimo, da vjerujemo u sebe, jer kažem, mi ni 30% igre koje smo pružili u Bijelom polju nismo pružili večeras ovdje. Budvane u polufinalu play-offa očekuje lak posao protiv Vole i Stara, a ne bi trebalo da bude drugačije ni na završnici kupa. Ukoliko prikažu bar dio repertoara koji smo vidjeli u derbiju, smiješi im se dupla kruna.
Mislim da smo, što se nas lično tiče, da smo mnogo podigli formu odnosno na taj prvi dio sezone. U mnogome tu je pomoglo i te evropske utakmice koje smo igrali ove godine, njih 6 ukupno, tako da, kao što ste rekli, favoriti jesmo, ali isto to moramo da dokažemo na terenu. Sigurno da nas očekuje onako jedna interesantna borba. Prvo ide to završnica kupa, posle toga ide play-off, tako da spremat ćemo se maksimalno ozbiljno, ali ako budemo igrali kao danas i ako budemo imali ovaj pristup utakmici, mislim da ne bi trebalo da bude problema. Budućnost je porazom zauzela treću poziciju u polufinalu play-offa, igra se protiv drugoplasiranog Jedinstva. Budućnost Rivijera je veliki favorit, sigurno da će u toj završnici, u tom play-offu, biti velika borba između nas i Jedinstva. Mi, ajde tako da kažem, mlada ekipa, ta pobjeda u Bijelom Polju prije dva kola bi trebala da nam bude neki vjetar u leđa za te mečeve, jer drugi, treći, prvi i četvrti igraju, tako da nadam se će to biti dobri mečevi polufinala, play-offa. Prije doigravanja za titulu od 10. do 12. marta odigraće se finalni turnir Kupa. Za prvi trofej u sezoni borit će se isti rivali Budvanska Rivijera, Jedinstvo, Budućnost i Volej Star. U ženskoj odbojci je više ekipa na našoj sceni, postoji prva i druga liga, veliki je broj odbojkaških škola. Možda je trenutno rejting muške reprezentacije, pričamo o seniorima, veći nego što je ženske, ali rekao bih da je ženska odbojka prilično perspektiva u Crnoj Gori, zar ne? Pa jeste, po prirodi, sport koji nema kontakt, koji je izuzetno zanimljiv za žensku populaciju, dakle njihov motiv prvi da se bave odbojkom je da izgledaju naravno ljepše i da kažemo sport koji je svuda u Evropi, dakle svi imaju problem manjke muške populacije u odbojci, sve više ženske, tako je i što se tiče financija, dakle mnogo su više plaćene odbojkašice nego odbojkaši, dakle čak i to Turska liga koja daje enormne cifre. Dakle, puno je motiva za tim. Naravno, imamo i što se tiče Crne Gore od 950 registrovanih odbojkaša, odbojkašica 700 je odbojkašica, samo 250 odbojkaša. Dakle, to su sve cifre. Ima, kao što ste rekli, dvije lige u ženskoj odbojci. Prva koja broji 10 ekipa, druga koja broji 9, a u muškoj samo 6. I to je jedna liga. Dakle, to su sve brojke, cifre od kojih ne može da se pobjegne, naravno. I mislim da će ženska odbojka generalno u Crnoj Gori, ja mislim, u buduće preuzeti primat kao sport. Naravno, to mislim i na Evropu i na generalnom planu. Izuzetno zanimljiv, atraktivan za njih, za razvoj, za bavljenje sportom, naravno za vođenje zdravog života. Dakle, sve su to neki motivi za opredjeljivanje bavljenja sportom, a pogotovo što nema kontakta, izuzetan motiv za djevojke. Međutim, to naravno ne znači da nije sjajan sport i fantastičan za odbojkaše, jer to je sport koji je izuzetno eksplozivan, brz, snažan. Da li kod nas je takva situacija da jednostavno djevojčice više... Jeste, ali opet se vraćam na ono kad smo na startu rekli, vrlo je važan rezultat reprezentacija. Dakle, kada je reprezentacija Jugoslavije osvojila zlatnu medalju u Sidneju 2000. godine, tada je nastala ekspanzija odbojke na ovim prostorima, kao što ste rekli, Budvanska Rivijera, Budućnost, Vojvodina, sve su to bile sjajne utakmice sa mnogo publike, izuzetno kvalitetnih igrača, kvalitetnog rada. I Srbija je izvukla veliku korist iz svega toga na kraju. Da, Srbija je izvukla fantastičnu korist. Srbija je napravila jednu industriju, fabriku, proizvodnju igrača, rezultata u svim kategorijama. Dakle, od seniora i seniorki do pionira i pionirki. Oni su i evropski i svjetski prvaci, skoro u svim kategorijama, što rijetko koja država u svijetu ima. Ja mogu da kažem da je Crna Gora konačno formirala sve kategorije, dakle imam 8 selekcija i naravno sa svim selekcijama učestvujemo na svim takmičenjima, naravno još uvijek izostaju rezultati, dakle, ali je vrlo važno da se
krene i da se radi. Dakle, učestvujemo na svim Balkanijadama, kvalifikacijama za evropsko prvenstvo i mogu da kažem da su juniorke prošle godine osvojile medalju, bronzanu medalju na Balkanijadi. Dakle, govorim, Balkanijade za nas važno takmičenje jer u ženskoj odbojci od balkanskih zemalja se igra najbolja odbojka, najkvalitetnija. Govorim, Srbija, Turska, Bugarska, Rumunija. Dakle, to su sve zemlje koje su u samom vrhu evropske odbojke i u ženskom i u muškoj konkurenciji. Dakle, juniorke su osvojile bronzanu medalju i to je stvarno prva medalja na Balkanijadama za žensku odbojku. Dakle, naziru se pomaci i mislim da će vrlo brzo da ženska odbojka napravi neke rezultate. Da privodimo kraju naš razgovor. Početak je godine, čeka se ishod konkursa Ministarstva sporta i vi ste savez koji se uglavnom oslanja na novac iz budžeta. Kako brodite ovih dana? Imali novac u kasi? Pa, baš je teška situacija. Dakle, i u vašoj emisiji smo čuli da su i novci koji su bili rebalansom bili predviđeni za sport na kraju godine vraćeni u budžetsku rezervu. Dakle, za nas je sve zatekla takva odluka. Dakle, izuzetno smo na bazi tih sredstava planirali naše akcije i mi i ostali sportovi, naravno. Mi smo u januaru imali kvalifikacije za Evropsko prvenstvo za kadete i kadetkinje. Dakle, nismo mogli da servisiramo sve te usluge. Naravno, konkurs je tek raspisan i čekamo. Dakle, u ovoj situaciji smo da trpimo sad. Dakle, nema priliva, nema sredstava. Mi se finansiramo samo iz budžeta. Izuzetno je teško doći do sponzora danas, to svi dobro znaju koji su u sportu, i klubovi, i savezi, naravno. I stvarno mislim da će konkurs koji se nadamo će se završiti do sredine marta, odnosno do kraja marta da se potpišu ugovori. Nadam se će konkursom da se ukalkuliše sve ovo što se izdešavalo i da nekako i svi budemo mi iz sporta zadovoljni sa tom raspodjelom da bismo mogli normalno da funkcionišemo, jer jako je teško da se sve to iservisira. Pripreme, putovanja, dakle, to su sve... Razne reprezentacije. Razne, da. A vi ove godine imate zanimljivo takmičenje djece sa Balkana. To će da bude vrlo masovno, pretpostavljam. Da, to je projekat koji je Balkanska federacija pokrenula, Balkan Festival Kids. Dakle, to su takmičenje djece do 12 godina u mješovitom sastavu. Dakle, ekipu čini 6 dječaka i 6 djevojčica. Dakle, na terenu su 3 dječaka i 3 djevojčice. Igra se na otvorenom i, da kažemo, svi su pobjednici. Suština je da se djeca okupe jedan dan u nekom gradu, odigraju utakmice, svi dobiju medalju na kraju, dobiju lopte na poklon. Dakle, izuzetna popularna mjera u smislu prezentacije odbojke kao sporta, da djeca zavole odbojku kao sport i da odu svi zadovoljni sa tog takmičenja. Dakle, to se do sada održavalo u Turskoj i u Beogradu, u Srbiji, i mi smo ove godine dobili na kongresu, Balkanskom kongresu, domaćinstvo. Dakle, bit ćemo organizatori ovog festival kica, jer je bukvalno su dani festival odbojke, to su ta dva dana. Biće u Podgorici u maju mjesecu, ja se nadam sredinom maja, dakle, da će to biti na trgu, bit će postavljena 3 terena, jedan festival odbojke za djecu i jedna lijepa priča da stvarno je odbojka jedan, da prikažemo da odbojka je jedan porodičan sport, sport za djecu i da djeca kroz ovaj vid sporta mogu da nađu sebi izuzetno motiva za napredak i u životu i za ostvarivanje svojih životnih ciljeva i želja. Što više djece na odbojkaškim terenima, onda jednog dana i crnogorska reprezentacija na prvenstvu. Da, mi smo, samo da kažem, mi smo organizatori kao savez i naše lige mini odbojke za djecu. Da, to je veliki pokret. Lige mini odbojke za djecu. Imamo 42 ekipe, znači to su djeca od 9 do 12 godina. Djeca koja se okupljaju svake nedelje igraju utakmice. Između sebe imamo 500 djece okupljenih, djece koje imaju za tu ligu svoj logo, dakle, prepoznatljiva su i izuzetno su pozitivne reakcije djece na tu akciju i kroz to stvarno želimo da djeci imaju motiv da treniraju, da se bave odbojkom i da imaju naravno ono što je sport, a to je nadmetanje između sebe i
naravno za njih, to je važno da stiču što više prijateljstva. Hvala na gostovanju, puno uspjeha. Hvala. Bio to Cvetko Pajković, predsjednik Odbojkaškog saveza Crne Gore. Marija Vuković i Darko Pešić za koji dan predstavljaće našu zemlju na dvoranskom prvenstvu Evrope u Beogradu. I to nakon uspješnih balkanskih igara, nakon uspješnog prvenstva Balkana gdje je Marija Vuković osvojila srebrnu medalju. Kolega Janko Pešika.